Na ovogodišnjem 13. memorijalnom turniru dr. Milan Jelić snage će odmeriti 14 kadetskih ekipa i to fudbalski klub Crvena zvezda Beograd, Petrika Novi Sad, zatim Sarajevo, Velež Mostar, Sloboda Tuzla, nogometni klub Bratstvo Gračanica, Zvijezda Gradačac, fudbalski klub Ljubić Prnjavor, Tekstilac Derventa, Sloga Doboj, Polet Brod, Zvijezda 09 Etno selo Stanišić, Borac Šamac i domaćin fudbalski klub Alfa Modrića. Turnir se održava u znak sećanja na Milana Jelića, 6. predsjednika Republike Srpske i predsjednika Fudbalskih saveza Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. To su bile, da kažemo, dvije velike strasti i ljubavi pokojnog oca, koji je mnogo energije usmjeravao na najmlađe, na njihov razvoj. I ovo je samo jedna prilika to tako da mu se odužimo. Kao što kažete, svake godine imamo sve veći broj učesnika i zainteresovanih ljudi koji dolaze tu da isprate ovaj turnir, obzirom da već 13. po redu nije ni malen broj, da kažemo, koji se održava, a naš cilj da svake godine budemo sve bolji, sve organizovaniji i da se ovi ljudi i dalje rado vraćaju u naš grad, a obzirom da je dosta ekipa već nekoliko puta dolazi, znači to samo dokazuje da radimo dobar posao i da je ljudima uvijek lijepo ugodno. Turnir je svečano otvorio ministar energetike i rudarstva u vladi Republike Srpske Petar Đokić. Milan Jelić je bio čovjek koji je imao tu sposobnost sa kojim se on rodio, da živi sa ljudima, da okuplja ljude, da bude centar dešavanja, da proizvodi događaje, ali samo one ugodne, one događaje koje ljudima nešto znače. Posvetio je najveći dio svoga života fudbalskom sportu i sportu u cjelini i Modrić, ali i Republici Srpskoj i svim ljudima koji žele da žive normalnim životom. Zato je Milan Jelić veličina, zato je njegov život, istina, veoma kratak, postao veliki pečat koji u svima nama stvorio tako snažnu emociju, koja je evo 16 godina, ništa nije manja nego onoga dana kada je Milan od nas otišao. Turnir se igra i sutra od 8:30. Finalna utakmica je planirana za 17:30, nakon čega slijedi proglašenje pobjednika i zatvaranje turnira.